Gledate YouTube kanal Politika i sport. Ostrvo nade u medijskom i društvenom očaju. Sa vama je Milojko Pantić. Fudbal dan istine, kako je završne utakmice u grupnoj fazi naših klubova u Evropi najavio jedini srpski sportski dnevnik, protekao je ovako. Monako Crvena zvezda 4-1 i Partizan Slovačko 1-1. Pečat istine u srpskom fudbalu, međutim, jeste ono što se zbivalo na bojkotovanoj, pa dan kasnije improvizovanoj i delimičnoj izbornoj skupštini Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Isti sportski dnevnik je to u gerilskom stilu naslovio. Bjeković izminiran, kao da je u pitanju rat, a ne skup sportskih radnika. Iza svega toga, međutim, stoji politički samodržac, ali su i ovi fudbalski izbori pokazali da on ima apsolutnu vlast u Srbiji, ali ne i moć u fudbalu. To je tema narednog komentara. Galaksija. Još jednu potvrdu sociološke teze da je fudbal ogledalo društva. Dobili smo prošle nedelje u Staroj Pazovi, posle druge epizode sapunice zvane Izborna skupština Fudbalskog saveza Srbije. Valjda je sada i političkoj selekciji Srbije, koju vodi selektor Aleksandar Vučić, jasno da on ima neograničenu vlast u Srbiji, ali ne i moć da radi šta mu je volja, pogotovo u fudbalu. Jači od njega su vođe Delija, naslednici Arkana, komandanta paravojske, čiji je pripadnik 90. godina prošlog veka bio i sam vlastodržac. Kolika je moć tih Arkanovih oficira, a danas saradnika službe, najbolje se vidjelo 31. oktobra, kada je na izbornoj skupštini Fudbalskog saveza Srbije trebalo izabrati Nenada Bjekovića za predsjednika srpskog fudbala u naredne 4 godine. Naš jedini sportski dnevni list se tog dana pohvalio da je prvi najavio Bjekovićevo predsjedavanje fudbalom još pre godinu dana, kada su čuli da ga je selektor Pixi posle pobede u Lisabonu nad Portugalom uveo u slačionicu i rekao: "Momci, predsjednik Bjeković želi da vam čestita." Pogotovo su svi bili ubeđeni da je nečasni Bjeka novi fudbalski vođa, kad je bivši zvezdin huligan, danas predsjednik Srbije, u istom sportskom listu izjavio: "Verujem u Pixija i u rukovodstvo Fudbalskog saveza Srbije." Kad ono, međutim, na dan 31. oktobra, umjesto očekivanog glasanja za Nenada Bjekovića, jedinog kandidata za predsjednika, dogodilo se nešto do sada neviđeno u istoriji ne samo srpskog fudbala. Većina novoizabranih delegata Skupštine Fudbalskog saveza bojkotovala je izbore u najvišem fudbalskom organu. Od 85 novoizabranih delegata u Skupštini, na sednici se pojavilo samo njih 27, tako da Skupština nije imala kvorum od 43 delegata za odlučivanje. Bio je to šok za sve misleće ljude, osim za selektora Dragana Stojkovića, koji je izašao pred novinare pokušavajući da bude duhovit i ponudio im spisak reprezentacije za svetsko prvenstvo, ne shvatajući da iza miniranja izborne skupštine stoje isti oni koji su njemu preko transparenta na severu Marakane poručili: "Ti nisi naš, niti si ikad bio." Možda Pixi i shvata o čemu se radi, ali ga je baš briga, jer svakog mjeseca prima platu 120.000 evra. U stvari, svakome ko je malo upućen u fudbalska zbivanja, bilo je jasno da je ovakvu opstrukciju skupštine mogao da naredi samo čovjek koji se u Srbiji pita za sve, a koji tom naredbom je sam sebi skočio u usta, jer je dan ranije izjavio, kao što smo rekli, da ima poverenje
u predloženo novo rukovodstvo Fudbalskog saveza. U stvari, dogodilo se isto ono što i 2012. kada je bivši Zvezdin huligan došao na vlast i pretenciozno izjavio jedino rešenje za Zvezdu i Partizan je privatizacija. Već sutradan morao je samog sebe da demantuje izjavom. Mali sam ja i nemam snage ni podrške da privatizujem Zvezdu. To su mu naredili da kaže isti oni koji se sada tražili od njega da delegati iz njegove SNS partije ne dođu na izbornu skupštinu i da povuče Bjekovićevu kandidaturu. Već sutradan, 1. novembra, sala u Staroj Pazovi bila je prepuna. Sve se odigralo onako kako su tražile vođe Delija, neformalni vlasnici Zvezde i ljudi pred kojima je njihov bivši huligan, takozvani predsjednik Srbije, manji od makovog zrna. Bjeković se, kako kaže, zbog mira u fudbalu povukao. Izbor predsjednika je odložen, baš onako kako je tražila Crvena Zvezda, dakle za januar mjesec, a Branislav Nedimović, novi kandidat za predsjednika, pojavio se niotkuda i nikoga nije kandidovao, osim možda njegovog fudbalskog kluba Graničar, za kojeg niko do sada nije čuo. To je kompromisno rješenje koje su odobrili Vučićevi naredbodavci. On je sklonio Bjekovića kao kandidata za predsjednika, mada mu je ostavio funkciju VD-a, a Arkanovi oficiri su se složili da Piksi, koga su izopštili iz Zvezde, vodi reprezentaciju na svjetsko prvenstvo. Tako će rukovodstvo Fudbalskog saveza u Kataru učiniti trojka. Piksi, Bjeka i Nedim. Baš me interesuje da li nadobudni Dragan Stojković i dalje sanja da sa takvim rukovodstvom na fudbalskom prvenstvu može stići ne do finala, kako je nedavno govorio, već do osmine finala, kako sada izjavljuje. I kakva mu je ovo nova glupost u vidu saopštenja reprezentativaca pod naslovom "Ostavite nas na miru ili nećemo u Katar"? Ko njih uopšte dira? Sa ove Riplijevske fudbalske skupštine vredi još pomenuti grubo negiranje nekada preovlađujuće etike u Srba, zasnovane na onoj epskoj izreci majke Jevrosime: nemoj, sine, govoriti krivo, bolje ti je izgubiti glavu nego svoju ogrešiti dušu. Reč je o pojavi duha koji lebdi iznad stadiona Partizana Žarku Zečeviću. Ta siva eminencija i sportskog društva Centralnog doma Narodne armije, odnosno skraćenog CDNA, i njegove fudbalske sekcije, kasnije nazvane Partizan, i član nekadašnje rukovodeće crne trojke crno-belih, poznatije kao Zeka, Bjeka i Čure, bio je jedini diskutant na tom fudbalskom balu vampira zvanom izborna skupština. Javio se za reč da pohvali Bjekovića i istakne svoju višedecenijsku moć i u sportu i u fudbalu, ne samo u Srbiji, nego i u svim prethodnim državama u kojima smo živjeli. Onima koji tada nisu bili ni rođeni, treba reći da su navijači Partizana za vreme utakmice nedeljama umjesto na tribinama stajali oko stadiona JNA skandirajući "Zeko, lopove!" Njegov karakter i uloga u srpskom sportu najbolje se vidjelo kada je 2005. godine organizovao nasilničku smenu predsjednika Olimpijskog komiteta Srbije i Crne Gore Filipa Ceptera rečima: nismo mi tebe doveli da ti nas smenjuješ, nego da nam daš pare. Zvezdan Terzić nije izlazio iz moje i Bjekine kancelarije dok nije postao predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, istakao je u svojoj diskusiji Zeka, nesvestan da je time otkrio i svoju i Bjekinu i Terzinu nečasnu ulogu u srpskom fudbalu. Jer kao što Terzi ne služi na čast, što se zbog malverzacije u fudbalu našao na policijskoj poternici, tako isto i Zeka i Bjeka ne mogu biti časni ljudi posle sudske izjave
nekadašnjeg člana uprave Partizana Bojana Radovanovića, da su plaćali sudijama da Partizan pobeđuje i osvaja titule. Svi oni su kadrovi Aleksandra Vučića. Uz njihovu pomoć on neprikosnoveno vlada srpskim fudbalom, ali moć je u rukama saradnika službe i oficira nekadašnje paravojske sa severne šipke Zvezdinog stadiona. Bioptron je jedinstven uređaj, patentiran po švajcarskoj tehnologiji sa dokazanom delotvornošću u prevenciji i lečenju mnogih medicinskih stanja. Sportske povrede, rane, opekotine, bolovi u leđima, mišićima, zglobovima, glavobolje, migrene, ekcem, akne, rozacea, ojedi i druge kožne bolesti, dekubitis, alergije, sinuzitis, respiratorne infekcije, čak i sezonska depresija. Kad otvorim glavu i virnem unutra, vidim da mi misli dopiru do sutra. Reklame. Mastermind i sportska galaksija, knjiga Nebo se otvorilo, je i autentično svedočenje o Don Kihotovskom pokušaju Filipa Ceptera, najznamenitijeg Srbina današnjice u svetu biznisa, da svojim novcem promeni delegatski sistem i samoupravnih dana u Srpskom olimpijskom komitetu. Oterali su ga, međutim, kao pijanog gosta iz kafane. Čovek koji je tada bio u predsedništvu, a danas je potpredsednik Olimpijskog komiteta Srbije, kao da je vlasnik naše krovne sportske kuće, rekao je Cepteru: "Nismo mi tebe doveli da ti nas smenjuješ, nego da nam daš pare." Ono što su drugi prećutali o sportu, novinarstvu, politici, Milojko Pantić je opisao u svojoj knjizi O kojoj Srbija već priča. Jedva čekamo da nam javite svoje utiske o knjizi, posle koje ništa više nije i neće biti isto.